Bosna i Hercegovina ima od ukupne potrebe za električnom energijom ima mogućnost proizvodnje električne energije iz obnovljivih izvora energije preko 70%. Dakle, ono što nama treba od električne energije da ne zavisimo ni od kog, da ne uvozimo, mi možemo proizvoditi 70% iz obnovljivih izvora energije. Jako bitno je spomenuti, spomenuo sam i to i tad, da mi smo potpisnici sporazuma sa Evropskom energetskom zajednicom, dakle, da procenat obnovljivih proizvedene električne energije iz obnovljivih izvora energije do 2023. odnosno 2025. moramo povećati na blizu 40%. Prema tom sporazumu mi smo, odnosno prethodna vlada, a i ova vlada je nastavila kontinuitet na tom, smo krenuli dakle u nekoliko smjerova da bi taj uslov ispunili. Dakle, mogućnost proizvodnje energije iz obnovljivih izvora energije kod nas u Bosni i Hercegovini je iz vode, iz vjetra, iz sunca i biomasa. Mi moramo pratiti specifikum Bosne i Hercegovine, eventualno Srbije, Crne Gore, Makedonije i tako dalje. Dakle, ovi zemalja koje su u okruženju, koje nisu ili jesu pridružene članice Evropske unije. Uradili jedan plan iz sve četiri oblasti iz koje se mogu dobiti električna energija iz obnovljivih izvora energije, uradili planove, raspisali oglase, ljudi se prijavili, ušli u projekte, mi smo im dodijelili saglasnosti, energetske saglasnosti, oni su dobili građevinske, urbanističke i sve druge saglasnosti i to je sad u jednoj fazi, da tako kažem, ekspanzije u gradnji. Dakle, možete primijetiti da uz Hercegovine, recimo Hercegovina, pošto ima prema svim analizama najveću količinu sunca po jedinici dana u toku jedne godine, je najveća ekspanzija i najveće gradilište upravo za solare. Dakle, dole su solari maltene, svaka druga kuća ili svaka druga firma je investirala u to i već ulazi u taj biznis. Mi postičemo sad firme koje su prijavile projekat, koje su se prijavile u akcioni plan, koje su ušle na listu za dodjelu. Dakle, ima procedura 4-5 koraka. Kad to sve dobije, kad se dobije urbanistička, građevinska, tako da izgradi objekat, dakle, te takve firme i privredna društva mi subvencioniramo. Pratimo, analiziramo i kažem opet, u skladu sa mogućnostima subvencioniramo sva četiri oblika proizvodnje iz obnovljivih izvora energije. Što se tiče te regionalne saradnje, mi preko Evropske energetske zajednice i sastanaka na nivou ministara u okviru energetske zajednice, zadnji je bio u Sarajevu, se upoznajemo i razmjenjujemo mišljenje. I Evropska zajednica i Evropska unija prepoznati da je potrebno uraditi korak više na ujedinjavanju, na zbližavanju ideja koje dolaze sa jedne, druge, četvrte, pete, šeste, nebitno koje strane, a ta ideja je dobro došla i ta ideja može donijeti benefit svima nama. Šta je potrebno da bi se to više ubrzalo što se tiče naše regionalne saradnje? Mislim da je potrebno više puta da premijeri, predsjedavajući vijeća ministara, državni premijeri, lokalni premijeri, zajedno sa ministrima se više puta u toku godine sastanu, oficijalno ili neoficijalno. Mislim da je to prvo potrebno. Da bi s nekim mogao ući u rješavanje ili da bi s nekim mogao ući u razgovor o rješavanju nekog problema, prvo moraš s njim razgovarati. Da. Biti u tom nivou razgovora da nemaš ni jednu barijeru da prevaziđeš svoj problem koji imaš u razgovoru sa njim.